Naša harmonična zemlja, 11. epizoda, električna zemlja. Vidite, trebamo razumjeti da zemlja nije mrtva stijena koja juri svemirom nepojmljivom brzinom. Ona je živi, dišući električni stroj i jedinstveni samoodrživi generator. Sunce pumpa 1,8 milijardi ampera struje u ionosferu, gornji sloj naše atmosfere. To stvara napon od 240.000 do 500.000 volta između ionosfere i tla. Atmosfera djeluje kao divovski kondenzator, pohranjujući tu električnu energiju. Ali prava snaga dolazi iz oceana. Kako plime i oseke pomiču morsku vodu kroz zemljino magnetsko polje, one generiraju električnu energiju. Baš kao što žica koja se kreće kroz magnetsko polje generira struju, svaki kilometar obale proizvodi oko 25.000 ampera. Pomnožite to sa 1,16 milijuna kilometara obale na zemlji i dobit ćete teoretski maksimum od 29 milijardi ampera. Razlog zašto 29 milijardi ampera iz oceana ne stvara atmosferu od bilijun volti jest taj što je ocean uzemljen na litosferu, koru zemlje. Za razliku od oblaka koji podižu naboj visoko u nebo kako bi stvorili razliku potencijala, oceanske struje su već na dnu strujnog kruga. One pomiču tlo umjesto da pune gornju ploču kondenzatora. Tijekom jake geomagnetske oluje, snaga koja se ispušta u polarnu ionosferu može premašiti 1000 gigavata. Ta električna energija teče kroz samo tlo, prateći prirodne vodiče, mineralne žile, vodonosnike, rasjede. Drevni narodi su poznavali te takozvane ley linije i svoja sveta mjesta gradili su na raskrižjima gdje je struja najjača. Ta raskrižja udaljena su jedna od drugih oko 72 harmonične duljinske jedinice, što je još jedan harmonik 72-godišnjeg ciklusa. Struja se vraća suncu kroz aurore te prekrasne svjetlosne predstave na polovima. Magnetsko polje fokusira struju sa juga na sjeveru, stvarajući zadivljujuće zavjese svjetlosti koje nazivamo sjevernom i južnom polarnom svjetlošću. Ples energija. Taj ples mijenja boju ovisno o tome u koju žicu u atmosferi struja udara. Zelena boja je struja koja udara u kisik na nižim nadmorskim visinama. Crvena boja je struja koja udara u kisik na vrlo visokim nadmorskim visinama. Plava i ljubičasta boja su struja koja udara u dušik. Ovo nije misticizam. Ovo je mjerljivo i provjerljivo električno inženjerstvo na nivou cijele zemlje. Zemlja je stroj, a mi smo dio njezinog harmoničnog kruga.